Dobar dan svima, moje ime je Tanja Stojković. Na današnjem času radit ćemo jedan od procesa koji se dešava u tijelu svakog živog organizma, a to je metabolizam. U vezi metabolizma u prvom delu lekcije prvo ćemo odgovoriti na pitanje zašto je za održanje života neophodno odvijanje metabolizma. Na ovo pitanje postoji puno odgovora, ali mi ćemo na današnjem času naučiti dva koja su najznačajnija. Prvi odgovor i pogled pripada funkcionalnoj biologiji koja objašnjava mehanizme. Ovim odgovaramo na pitanje kako se nešto desilo. Drugi odgovor i pristup prati logiku evolucione biologije i njim odgovaramo na pitanje zašto. Krenut ćemo od prvog odgovora, odnosno iz aspekta funkcionalne biologije. Prvo što treba da znamo je da živa bića imaju visoko uređen sistem, za razliku od ostalih pojava koje se dešavaju u prirodi, a to zahteva mnogo rada i prometa energije. Podsjetit ćemo se nekih osnovnih pojmova o energiji. Energija se ne može stvoriti ni uništiti. Može samo da menja oblik i da se prenese sa jednog na drugo fizičko telo. Pomenula sam da u prirodi vlada neuređenost. Tu neuređenost nazivamo još i entropija. Na ovoj slici možete vidjeti razliku između uređenog sistema koji se nalazi levo i neuređenog sistema, odnosno entropije, koji se nalazi desno. Ukoliko neko živo biće bude izolovano, ono neće razmenjivati materiju, niti energiju sa okolinom, a onda neće biti ni u stanju da održi svoju uređenost, a tada život za njega postaje nemoguć. Suprotno tome, svako ulaganje rada i energije dovodi do uređenosti sistema, što je i preduslov za život. Ovo ću vam objasniti na jednom primjeru iz svakodnevnog života. Zamislite sada da ste izolovani od okoline, da ste se zatvorili u svoju sobu i da gledate u sve one udžbenike iz kojih treba da učite. Ali vi ništa ne preduzimate povodom toga, udžbenici su i dalje zatvoreni. Takođe, o gradivu koje treba da učite, ne razgovarate sa drugarima, nema nikakve interakcije između vas, a ni razmenjivanja materijala o lekcijama koje treba da učite. Posle nekog vremena sve će biti haotično. Dobit ćete loše ocene, nećete stići sve da naučite odjednom, gradivo će vam biti teško, neshvatljivo, jer se nagomilalo. Drugim rečima, javit će se prava neuređenost sistema. Zaključujemo da se to neće pokazati kao dobro. Sada ćemo zamisliti situaciju koja je potpuno suprotna ovoj. Otvorili ste udžbenike i počeli da čitate i učite gradivo koje vam je potrebno. Pored toga, razmenjujete materijale o tom gradivu sa drugarima, a takođe i pričate o tim lekcijama i razjašnjavate neke nedoumice zajedno. Tada će sve ono što ste pročitali, čuli i naučili vama biti jasno, a to će u ovom slučaju predstaviti pravi uređen sistem. Jedna od najfascinantnijih osobina živih bića je sposobnost povećanja stepena sopstvene urođenosti i njegovog usložnjavanja, ubacujući u sebe novu supstancu. To možemo i videti na ovoj slici. Živa bića imaju i tu sposobnost da višak supstancije izbace u svoju okolinu, to jest ispumpavaju nered van sebe, kako bi povećali sopstvenu uređenost. Oni to rade na račun povećanja neuređenosti u okolini.
Sve ovo se dešava u nekom metaboličkom procesu. Pri svakom metaboličkom procesu deo energije pobegne u obliku toplote koja predstavlja neuređen sistem. Ovaj neuređen sistem, odnosno toplotu, živa bića ne mogu da iskoriste za rad. Na osnovu svega ovoga što sam rekla, možemo doći do sledećeg zaključka kao odgovor na postavljeno pitanje o metabolizmu iz aspekta funkcionalne biologije. Zaključak je sledeći. Živa bića za odvijanje procesa mogu da koriste samo uređenu energiju, odnosno hranu ili svetlost, u zavisnosti od toga da li su heterotrofi ili autotrofi, dok neuređenu energiju, toplotu, ne mogu da koriste u te svrhe i ne mogu je pretvoriti u drugi oblik energije. Prvo što ovde treba da napomenem jeste kompeticija. Kompeticija ili nadmetanje je svakodnevna pojava kod živih bića. Oni se na taj način takmiče za resurse. Resursi su njihova hrana, odnosno gradivne supstance i energija. Gradivne materije do kojih dođu unose u svoj organizam, a oni dalje prolaze kroz proces metabolizma. Gradivne materije bivaju prerađene po uputstvu našeg naslednog materijala uz utrošak energije. Uspešniji učesnik koristi resurse do kojih je došao za izgradnju sopstvenih karakteristika, ali i karakteristika svojih potomaka u čiju će korist delovati prirodna selekcija. Objasnit ću vam sada kako neki resursi, odnosno hrana, mogu da postanu zaslužni za neku karakteristiku, to jest osobinu živog bića. Kada jedemo neku hranu bogatu proteinima, na primjer meso, mahunarke, ribu ili jaja, proteini koje unesemo razložit će se na svoje osnovne jedinice, a te osnovne jedinice nazivaju se aminokiseline. Novonastale aminokiseline opet će se iskoristiti za izgradnju novih proteina, ali prema uputstvima koja su u našoj DNK. Na taj način su resursi, odnosno hrana, postali zaslužni za dobijanje neke nove osobine živog bića na koje će pozitivno delovati prirodna selekcija. Naučili smo sada zašto je za život neophodan metabolizam, i to u funkcionalnom smislu, ali i u evolucionom pogledu. U drugom delu priče o metabolizmu pričat ću vam o procesima koji se odvijaju u samom organizmu. Metabolizam se zasniva na biohemijskim reakcijama. Na nivou ćelije, jednoćelijskog ili višećelijskog organizma, metabolizam čine biohemijske reakcije. Biohemijske reakcije su hemijske reakcije katalizovane enzimima. Ono što treba da znamo o biohemijskim reakcijama je da se dešavaju u telu ili van tela živih bića. Uglavnom, kada govorimo o metabolizmu i biohemijskim reakcijama, zamišljamo da se to dešava unutar tela svakog živog bića. Ali kod nekih živih bića, poput pauka, postoje specifične situacije gde se biohemijske reakcije dešavaju van tela. Pauci izlučuju svoje enzime u spoljašnju sredinu gde im se nalazi hrana, a onda u svoj organizam unesu proizvode tog razlaganja. Sledeće osobine biohemijskih reakcija jesu i to da ih ima u velikom broju, kao i to da su složene i međusobno usklađene. O međusobnoj usklađenosti biohemijskih reakcija slušat ćete u daljoj priči o metabolizmu.
Rekli smo da su enzimi katalizatori biohemijskih reakcija. Sada treba da naučimo i nešto o enzimima. Oni su po sastavu proteini. O proteinima smo već govorili u prethodnim lekcijama i rekli smo da bez proteina nema funkcionisanja u životu, jer imaju brojne uloge u našem organizmu. Enzimi vrše katalizaciju biohemijskih reakcija, odnosno regulišu brzinu hemijske reakcije. Oni mogu da usporavaju ili ubrzavaju biohemijsku reakciju. Enzimi su specifični, što znači da prepoznaju supstrat kao reaktant i na njemu vrše katalizaciju. Nakon katalizacije nastaje proizvod, a enzim iz reakcije izlazi nepromenjen. To možete i videti na ovoj slici. Sa leve strane zelenom bojom obeležen je supstrat, dok je ispod njega enzim. Tokom reakcije, odnosno tokom katalizacije, tvori se kompleks enzim-supstrat. Nakon katalizacije dobija se proizvod, koji možete na slici videti sa desne strane, enzim iz reakcije izlazi nepromenjen. Još jedna od karakteristika enzima jeste i da su lokalizovani u ćeliji. Oni mogu da se nađu slobodni u citoplazmi, mogu da se nađu sa unutrašnje ili spoljašnje strane ćelijske membrane ili u nekoj od organela ćelije. To nam je jako bitno, jer ako znamo da su lokalizovani enzimi, onda ćemo znati i tačno određeno mesto biohemijske reakcije koju će ovi enzimi da katalizuju. Jedna od zanimljivosti koju možda do sada niste znali je da je najlon opšti naziv za grupu sintetičkih polimera. U vreme njegovog fabričkog stvaranja, najlon nikada nije postojao u prirodi i njegova biološka razgradnja nije bila moguća. Ali naučnici su otkrili jedan soj bakterija koji je stvorio enzime za razgradnju određenog tipa najlona. Bakterije su ove najlone koristile u ishrani. Do nastajanja ovog enzima dovele su mutacije koje su bakterijama povećale šansu za život. Takođe, sve ovo je imalo pozitivno dejstvo i na ekologiju. Rekla sam da se u nekom organizmu, odnosno u metabolizmu, dešava niz biohemijskih reakcija. Čitav niz biohemijskih reakcija naziva se biohemijskim putevima. Oni se svi dešavaju u metaboličkim procesima, ali samo uz pomoć složenog biohemijskog aparata. Složeni biohemijski aparat su u stvari svi enzimi koji se nalaze u ćeliji. Ono što treba da znamo o biohemijskim reakcijama jeste da su one povezane tako što proizvod jedne predstavlja supstrat za narednu, i to sve do sinteze potrebnog jedinjenja, odnosno do razgradnje početne supstance. Što se tiče biohemijskih puteva, oni liče na prave puteve, jer imaju ukrštanja, račvanja, slepe ulice, kružne tokove. Postoje različiti tipovi biohemijskih puteva. Jedan od njih je anabolizam. Anabolizam predstavlja izgradnju složenih organskih jedinjenja od prostih jedinjenja ili od neorganskih. Drugi tip biohemijskih puteva jeste katabolizam. Katabolizam je razgradnja složenih organskih jedinjenja na proste ili na neorganske. Svaka biohemijska reakcija koju pominjemo neodvojivo je praćena i prenosom i transformacijom energije.
Sva ta energija koja se prenosi i transformiše, sakuplja se i skladišti, ali i prenosi u ATP molekulu, odnosno adenozin trifosfatu. Sada ću vam šematski i slikovito objasniti način prenosa energije i povezanost reakcija. Egzergona reakcija predstavlja onu biohemijsku reakciju u kojoj se iskoristiva hemijska energija oslobađa. To je energija koja se koristi za vršenje rada. Ovo oslobađanje energije dešava se uglavnom pri katabolizmu. Energija odlazi do ATP molekula koji je skladišti, a zatim je prenosi na sledeću reakciju. Endergona reakcija je vid biohemijske reakcije koja se odvija prilikom anabolizma, odnosno prilikom izgradnje nekog jedinjenja. Ovakve reakcije zahtevaju ulaganje iskoristive hemijske energije da bi izvršile hemijski rad. Na ovaj način vrši se transport energije, a vidimo i da su reakcije međusobno povezane. Navešću i sledeći primjer. Prilikom konzumiranja hrane, njeno varenje počinje još u usnoj dupi. Pored mehaničkog varenja, odnosno žvakanja, dolazi i do hemijskog varenja hrane. Ovde vodeću ulogu imaju enzimi iz pljuvačke. Enzim amilaza razlaže složene šećere, odnosno polisaharide, poput skroba i glikogena. Razlaže ih sve do prostih šećera. Ovaj enzim ima tačno mesto stvaranja, odnosno stvara se u usnoj dupli, ali ima i određene uslove u kojima može da deluje. Zahteva neutralnu do slabo kiselu sredinu, a takođe i ubrzava razgradnju hrane. Iz ovog primera zaključili smo da svaka biohemijska reakcija ima svoj enzim koji vrši katalizaciju, odnosno ubrzavanje ili usporavanje te biohemijske reakcije. Takođe, dolazimo i do zaključka da svaki enzim ima svoje mesto delovanja. Za kraj ćemo se i podsjetiti, to jest obnoviti, sve ono što smo danas naučili. Sada krenemo. Metabolizam je preduslov za život. Ovo možemo dokazati gledajući sa dva aspekta. Prvi, u funkcionalnom pogledu, kaže da živa bića imaju visoko uređen sistem, suprotno prirodi u kojoj vlada entropija. To zahteva puno rada i energije, kao i transformaciju energije, a to obezbeđuje metabolizam. Sa drugog gledišta, odnosno iz pogleda evolucione biologije, metabolizam predstavlja preduslov za život, jer postoji kompeticija za resurse među živim bićima. Gradivna materija prolazi kroz metabolizam i biva prerađena, a na taj način jedinki stvori što bolje karakteristike za opstanak. Rekli smo da metabolizam čine biohemijske reakcije, to jest hemijske reakcije koje su katalizovane enzimima. Enzimi su proteini koji regulišu brzinu hemijske reakcije. Ubrzavaju je ili usporavaju. Biohemijski putevi predstavljaju niz biohemijskih reakcija koje se dešavaju u metabolizmu pomoću biohemijskog aparata, odnosno svih enzima u ćeliji. Biohemijski putevi mogu biti anabolički i katabolički. Anabolički biohemijski putevi vrše izgradnju složenih organskih jedinjenja,
dok katabolički biohemijski putevi vrše razgradnju složenih organskih jedinjenja. Prilikom svake biohemijske reakcije dešava se prenos, to jest promet i transformacija energije. A ATP je molekul koji sakuplja, skladišti i prenosi tu energiju do sledeće, odnosno do druge biohemijske reakcije. Nakon što smo ovo naučili, treba da uradite domaći zadatak. Prvi deo domaćeg zadatka odnosi se i na prvi deo lekcije. Treba da odgovorite na sledeća pitanja. Po kom principu uređenosti sistema funkcioniše priroda? Drugo pitanje. Koja se energija oslobađa tokom metabolizma i nazivamo je neiskoristivom? Treće pitanje. Da li čovek može da koristi uređenu svetlosnu energiju? I četvrti zadatak. Opiši razlike i odnose između entropije i uređenosti. Dalja pitanja se odnose na drugi deo lekcije o metabolizmu, to jest na sam proces. Prvo pitanje. Objasniti pomoću čega se vrši katalizacija hemijskih reakcija i šta sam pojam katalizacija znači. Drugo pitanje. Nabroj sve karakteristike enzima koje si naučio danas. Treće pitanje. Koja je uloga ATP molekula u metabolizmu? I za kraj četvrto pitanje. Kako se naziva proces izgradnje složenih organskih jedinjenja? Na narednom času očekuje nas nova nastavna jedinica, odnosno ishrana.